Broj krivičnih djela u prošloj godini manji je za 6,79% u odnosu na 2015. godinu. Podaci su MUP-a Tuzlanskog kantona prezentirani u izvještaju radu ministarstva u 2016. godini usvojenom na sjednici vlade Tuzlanskog kantona. Ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Husein Topčagić naveo je da je MUP Tuzlanskog kantona u 2016. godini učinio značajan pozitivan pomak u organizacionom smislu, materijalno-tehničkom opremanju i razvoju informacionih telekomunikacijskih sistema te stručnom usavršavanju. Kao jedan od strateških ciljeva MUP-a Tuzlanskog kantona u 2016. godini bilo je unapređenje stanja lične imovinske sigurnosti građana i zaštita ljudskih prava građana. Prvi i najvažniji strateški cilj Ministarstva unutrašnjih poslova u 2016. godini je unapređenje stanja lične imovinske sigurnosti svih građana kao i zaštita ljudskih prava svih građana Tuzlanskog kantona koji žive na području Tuzlanskog kantona. To znači efikasnije provođenje krivičnih istraga i dokazivanje krivičnih djela, efikasnije suprotstavljanje privrednom i organizovanom kriminalu i efikasnije suprotstavljanje korupciji kao i unapređenju stanja javnog reda i mira i unapređenju stanja u oblasti saobraćaja. Naveo da je procenat riješenih krivičnih djela 64,3%. Nadležnim tužilaštvima podneseno je 4.492 izvještaja o izvršenom krivičnom djelu, a u odnosu na 2015. godinu to je 8,85%, odnosno 436 krivičnih djela manje. Evidentirano je manje prekršaja javnog reda i mira. Kada su u pitanju parametri sigurnosti u saobraćaju na putevima Tuzlanskog kantona, još uvijek je teško stanje. U toku 2016. godine evidentirano je i smanjenje ukupnog broja saobraćajnih nezgoda za 151 ili 5,5%. Broj također saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima manje je za jedno i imali smo jedno manje lice, ukupno manje jedno lice poginulo u saobraćajnim nezgodama, što je neki 2,7%. Također, broj povrijeđenih lica u saobraćajnim nezgodama manje je za 15 ili 7,4%. Podsjetio je na usvojeni zakon o dopuni zakona o oružju i municiji te o sprječavanju nasilja i nedoličnog ponašanja na sportskim priredbama kao i na izmjene i dopune zakona o unutrašnjim poslovima i policijskim službenicima. MUP Tuzlanskog kantona nabavio je 5 terenskih vozila za specijalnu jedinicu kao i uniforme za tu jedinicu i za jedinicu za javni red i mire. U mnogim organizacionim jedinicama MUP-a Tuzlanskog kantona su bolji uslovi za rad. Topčagić je naveo da je MUP Tuzlanskog kantona prošle godine rasvijetlio 5 razbojništva na području mjesnih zajednica Lipnica, Ljepunice i Brgule, gdje je napadnuta i saobraćajna patrola i ubistvo Seada Hajdarevića, koje se desilo 21. novembra.